Pratite Dnevnik u 17 sati, dobar vam dan. Prema konačnim rezultatima britanskog referenduma za izlazak iz Evropske unije glasovalo 51,89% građana, a za opstanak 48,11%. Zbog ove odluke Britanaca svjetsko tržište potresa kriza. Funta drastično pada, za njom i euro. Kakve će biti dugoročne posljedice u ovom trenutku, nemoguće je predvidjeti. Britanija je na referendumu glasala za izlazak iz Evropske unije. Radi se o istorijskoj odluci koja će uzdrmati cijelu Evropu. Za izlazak je glasalo 17,4 miliona Britanaca, a protiv je bilo 16,1. Za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije glasalo 17 miliona građana. Ovo je pobjeda običnih ljudi u odnosu na velike banke. Čestitam svim ljudima koji su imali hrabrosti glasati za izlazak iz unije. Posljedice izlaska Velike Britanije iz Evropske unije već se osjete. Funta je drastično opala i na najnižem je nivou od 1985. godine. Na londonskoj berzi potop akcija, a najveći pad doživjele su najveće banke. Padaju svjetske cijene nafte. Velike gubitke bilježe i ostala tržišta kapitala. Kompanije ostaju bez stotina miliona maraka. Osim toga, Brexit je izazvao potop i na azijskim berzama. Za sve ovo, Britancima je zaista trebala hrabrost. Nećemo oklijevati kada je riječ o stabilizaciji tržišta. U ovom trenutku mogu najaviti da će 250 milijardi funti biti dostupno bankama kako bi se tržište stabiliziralo. Treba će vremena da Ujedinjeno Kraljevstvo uspostavi nove veze s Europom i ostatkom svijeta, ali mi smo dobro pripremljeni za ovo. Osim ovoga, predviđanja pokazuju da bi ovakva odluka Britanaca mogla da bude vjetar u leđa desničarima u Europi koji već najavljuju referendume širom Unije. Osim toga, moglo bi doći i do raspada Ujedinjenog Kraljevstva, s obzirom na to da i Škotske ponovo najavljuju referendum o samostalnosti. Sami Britanci svjesni su krize u kojoj se nalaze i oni i Unija. Vođa britanskih laburista Jeremy Corbyn, koji je zagovarao ostanak u Evropskoj uniji, kaže da su pred Britanijom teški dani. Građani Velike Britanije donijeli su odluku o izlasku iz Evropske unije i to moramo poštovati. U ovom trenutku članak 50 Lisabonskog sporazuma se mora po automatizmu pokrenuti. O izlasku se mora pregovarati sa Evropskom unijom. Mnogi su razočarani ovim rezultatom. Nakon što je Velika Britanija izglasala napuštanje, ona mora ispoštovati procedure koje nalaže Lisabonski sporazum Evropske unije, tačnije njegov član 50. Nakon utvrđenih rezultata glasanja, premijer objavljuje da država izlazi iz Evropske unije, što Kamerun tek treba da uradi. Nakon toga Velika Britanija će vršiti pregovore o svom budućem odnosu sa Evropskom unijom, a koji je također regulisan Lisabonskim sporazumom. Unija potom pregovara i zaključuje sporazum sa Velikom Britanijom o aranžmanu za povlačenje. Ovaj proces bi mogao trajati 2 godine. Neposredno nakon objave rezultata referenduma, britanski premijer David Cameron ispunio je obećanje i podnio ostavku. Iako su ga zagovornici izlaska iz Europske unije pozvali da ostane na funkciji, on je to odbio, a funkciju bi i trebao napustiti u naredna 3 mjeseca. Uradit ću sve što je do mene da brod držim stabilnim u narednim sedmicama i mjesecima, ali ne mislim da bi bilo ispravno s moje strane da pokušam biti kapetan naše zemlje na putu do sljedeće destinacije. Nisam ovu odluku donio lagano, ali vjerujem da je u nacionalnom interesu da imamo period stabilnosti nakon čega će doći novo rukovodstvo. Neću davati vremenske okvire, ali mislim da bismo trebali imati novog premijera do Kongresa konzervativne partije u oktobru. U međuvremenu Britanci se već klade na novoga premijera. Među kladioničarima najviše šanse za premijersku poziciju ima Boris Johnson, bivši gradonačelnik Londona i vatreni zagovornik Brexita. Osim njega, ministrica obrazovanja Velike Britanije Nikki Morgan razmatra da se kandidira za poziciju premijera i, kako kaže, najvjerojatnije će biti jedini ženski kandidat. Morgan je podržavala ostanak Britanije u Evropskoj uniji. A lideri najvažnijih institucija Evropske unije žale zbog ovakve odluke Britanaca. Ipak poštuju odluku građana Velike Britanije jer su je donijeli u slobodnom demokratskom procesu. Čelnici Evropske unije očekuju da Britanija što prije sprovede volju građana, makoliko ona bila bolna. Francuski predsjednik François Hollande poručuje da je Brexit postavio ozbiljan izazov pred Evropsku uniju. Slično je reagirao i predsjednik Švicarske, koji smatra da će izlazak Britanije stvoriti velike probleme ekonomiji. Evropski komesar poručuje Evropi je potrebna konsolidacija, ali i nastavak širenja Evropske unije. Njemačka kancelarka Angela Merkel kaže da je Evropa na prekretnici ujedinjenja. We regret this decision.
Žalimo zbog ove odluke, tužni smo zbog nje, ali naravno moramo je poštovati. Ovo je neugodna situacija, ali mi smo ujedinjeni u našem odgovoru. Ostaćemo vjerni evropskim vrijednostima i građanima Evrope. Parlament je odlučio da će se sastati u utorak na posebnoj sjednici u Europskom parlamentu kako bismo usvojili rezoluciju i izjasnili se o današnjem referendumu. Nije tajna da smo priželjkivali drugačiji ishod jučerašnjeg referenduma. Potpuno sam svjestan koliko je ovo siguran i politički dramatičan moment i nema načina da se predvide sve političke posljedice ovakve odluke. Rezultati Brexita su postavili ozbiljan izazov za Europsku uniju. Blok sada mora da se fokusira na svoje prioritete, a to su bezbjednost, odbrana, zaštita granica, povećanje broja radnih mjesta i jačanje eurozone. Europska unija je i dalje privržena širenju i u to nema sumnje. Nastavit ćemo posao koji smo započeli, a koji nije ni blizu završetka. Svjesni smo, a bili smo to i ranije, da je proces širenja nešto što iziskuje vrijeme i zato radije govorim o procesu nego o pregovorima. To što će biti posljedice zavisi od toga da li ćemo mi, ostalih 27 zemalja članica Unije, dokazati da smo voljni i sposobni da ne izvlačimo brzoplete i proste zaključke iz referenduma u Britaniji, što bi samo dovelo do dalje podjele Europe. Nema smisla da okolišamo. Danas je prekretnica za Europu, prekretnica za evropski proces ujedinjenja. I naši politički dužnosnici su jedinstveni. Izlaskom Velike Britanije iz Europske unije, Bosna i Hercegovina bi mogla izgubiti snažnu podršku, no mi svoj put ka Europskoj uniji moramo nastaviti. Kada govorimo o Bosni i Hercegovini, onda možemo kazati da u ekonomskom smislu se neće dogoditi bilo kakve dramatične promjene zbog izlaska Engleske iz Europske unije, ali je sasvim sigurno da ćemo u Europskoj uniji u administrativnom smislu izgubiti glas velikog prijatelja, države koja je bila veliki zagovornik evropskog puta Bosne i Hercegovine i čija je inicijativa zajedno sa Njemačkom u konačnici i pokrenula i oslobodila novu evropsku energiju u Bosni i Hercegovini. Jedan će se motor od dva koja guraju Bosnu i Hercegovinu snažno naprijed ugasiti. Ono što je još opasnije je da njenim stopama krenu neke druge zemlje članice. Mislim da do toga neće doći jer je interes članica zemalja Europske unije da imaju jednu veliku asocijaciju. Duboko sam uvjeren da za nas u Bosni i Hercegovini Europska unija i dalje ostaje zajednički strateški cilj oko kojeg postoji konsenzus sva tri naroda. Jedino ta ideja nam pruža mogućnost da zajednički unesemo novu kvalitetu u društveni i politički život naše zemlje. Predajom zahtjeva za članstvo kao država smo pokazali da možemo biti operativni u ispunjavanju svojih pristupnih obaveza bez obzira na poteškoće, čime smo iznova osnažili svoj kredibilitet i povjerenje u očima Europske unije. Za Bosnu i Hercegovinu mislim da nema apsolutno nikakve alternative. Mi smo van Europske unije i vidimo kako nam je. A loše nam je, niti ima investicija, niti ima razvoja. Zato mislim da treba ostati na europskom putu, pa čak i pod navodnicima slaba Evropa za nas je bolja nego što ovo danas imamo. Nakon rezultata britanskog referenduma moglo bi se dogoditi da se i neke zemlje ohrabre za izlazak iz Unije. Danas su se već oglasile vođe desnice u Nizozemskoj i Francuskoj, pa su pozvali da i oni održe referendum o izlasku iz Europske unije u svojim zemljama. Kakve su posljedice izlaska Velike Britanije iz Europske unije i kako će se odraziti na Bosnu i Hercegovinu? Evropska unija je sigurno u šoku, jer ipak procjene zvaničnog Brisela su bile da će za neki mali promil ili procenat biti više onih koji će zadržati Veliku Britaniju unutar Evropske unije. Ekstremne snage u Evropskoj uniji su na jačanju. I one sa lijeve strane i one sa desne strane političkog spektra. Nacionalizam, populizam su vrlo popularni u ovo vrijeme u Evropskoj uniji, u mnogim državama članicama. S rijetkim izuzetkom evropski vođe, premijeri, predsjednici slijede takve glasove, umjesto da insistiraju na principima i onim vrijednostima na kojima je Evropska unija osnovana.
Britanija je i do sada imala specifičan položaj u EU, jer su bili izuzeti iz 4 od 6 područja evropskog pravnog nasljeđa. Nisu bili dio šengenskog prostora, niti Evropske monetarne unije, a imali su fleksibilnu primjenu sporazuma o slobodi, pravdi i sigurnosti te općim pravima. Međutim, u ekonomskom smislu Britanija imala značajnu ulogu u EU, tako da će šteta u tom smislu biti obostrana. Na odluku građana Velike Britanije snažno su reagirala finansijska tržišta u Evropi. Funta je pala za 10% na najniži nivo od 1985. godine, a drastično su pali i indeksi evropskih berzi. Međutim, niko se ne usuđuje reći da je tu kraj. To je šok koji je ravan dešavanju iz 2008. godine ili ranijim berzanskim krizama. Ni tu nema ozbiljne procjene šta će se nakon toga na finansijskim tržištima desiti. Stručnjaci ističu kako je Britanija mnogo više doprinosila Evropskoj uniji nego što je uzimala. 2013. je u fondove Evropske unije dala 17 milijardi dolara, a povukla tek 6, što je bio glavni argument zagovornika izlaska iz Evropske unije. Međutim, posljedice bi mogle biti dalekosežne za britansku ekonomiju. Britanski bankari gube poziciju na evropskom financijskom tržištu, a gubi i privreda koja 12% proizvodnje izvozi na tržišta 27 zemalja Evropske unije. Procjene su asocijacije industrijskih proizvođača da bi to moglo do 2020. godine izlazak iz Unije prouzrokovati gubitak između 500.000 i milion radnih mjesta u Velikoj Britaniji. Pad od preko 5% britanskog GDP-a. Dakle, to su sve vrlo ozbiljne procjene, vrlo ozbiljnih ekonomskih konsekvenciji. Izlazak Britanije iz Europske unije mogao bi destabilizirati zemlju zbog očitih pretenzija Škotske i Sjeverne Irske. Analitičari smatraju da se zbog toga zemlja neće moći fokusirati na međunarodna pitanja, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Znamo da su i Britanija i Njemačka na neki način kroz svoju inicijativu izrodile ovu reformsku agendu, snažno je podržavale i do danas dan su njeni najveći međunarodni, da kažemo, sponzori. Prema tome, ukoliko Britanija bude suviše okrenuti rješavanje svojih problema koje očigledno ima sada, to će otupiti dakle i njihovu mogućnost da utiču kako kroz Evropsku uniju, to više neće moći, ali tako i bilateralno na napredak reformi naše zemlje. Britansko ne Evropskoj uniji znači da slijedi barem 2 godine kompliciranog razdruživanja od evropske porodice, a dovedena je u pitanje i uloga Londona kao globalne finansijske prijestolnice. Najviši državni dužnosnici očekuju da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine na sjednici koja je najavljena u ponedjeljak potvrditi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Ta odluka, ista koja je predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizić, jedina ispravna odluka koju državno predsjedništvo može donijeti u ovom slučaju. Jedinu odluku koja bi zaista bila utemeljena na krajnjoj odgovornosti prema momentu u kojem se nalazi Bosna i Hercegovina, a to je odluka da se podrži izvještaj u vezi sa prilagodbom SSP-a, koji je, ponavljam, jedan dobro strukturiran materijal koji u potpunosti odgovara Bosni i Hercegovini, koji je zaštitio interese ili zadovoljio ono što je Bosni i Hercegovini u ovom trenutku u tom segmentu bilo značajno i koji će nam omogućiti da već u julu dobijemo zeleno svjetlo za dalji iskorak, odnosno dobivanje pozitivnog mišljenja i pripremu upitnika za Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče prilagodbe SSP-a, ja bih zaista apelirao na sve da ozbiljno se udube u taj materijal. Nadam se da će u nedjelju u Republici Srpskoj donijeti ozbiljne i odgovorne odluke u vezi sa time. Bojim se ako ovu priliku da propustimo, prvi će problemi nastati za našu poljoprivredu već je sa nas. U vezi sa izvozom, a onda će slijediti dalje ono što se odnosi na evropski put i tako dalje. Učenici osnovne škole Saborina u Sarajevu jučer su trebali prisustvovati svečanosti dodjele svjedodžbi. Kući su došli praznih ruku jer njihove svjedodžbe nemaju pečat. Direktor škole Rešad Fočo smijenjen je prije 10 dana. U međuvremenu sekretar škole Sea Ćupina otuđio je pečate iz škole, nakon čega je prijavljen istražnim organima, a pečati su izuzeti i deponovani u sudu. Upisi u srednje škole na području kantona Sarajevo su počeli, međutim učenici ove škole nisu u mogućnosti predati svjedočanstva. U novonastaloj situaciji pored djece ispaštaju i roditelji. Ispred zgrade ove osnovne škole sinoć su održani protesti u organizaciji nastavnika i roditelja djece.
Roditelji osnovne škole Sabrana su potpuno pravo, oni se trebaju izboriti za prava njihove djece. Nedopustivo je da organi škole i nadležni ministarstvo i vladi dopuste situaciju da djeca nemaju ovjerena svjedočanstva. Prema riječima Sivre, izuzetno je teško razriješiti nekoga po trenutnom zakonu i pravilniku. Zakon mora pojednostaviti proceduru izbora imenovanja školskog odbora. Vlada kantona i skupština moraju preuzeti punu odgovornost. Kolega Rešad Fočo je kolateralna šteta situacije u osnovnoj školi Saborna iz razloga što je on prihvatio da bude neko ko će pomiriti dva dijela kolektiva razredno primiti u nastavu, prihvatio tu odgovornost i nije se snašao dobro u toj situaciji jer jedni i drugi su mu pravili probleme. Školski odbor mora imati svoj pečat sa nadzorom školski odbor. Jer školski odbor kad donosi odluku o smjeni direktora, a direktor ne da mu pečat, ne može se realizovati ta odluka. Ministar za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo istakao je kako je vlada ta koja daje saglasnost za razrješenje direktora, te da im je ovaj slučaj lekcija za budućnost. Ovo je samo jedna posljedica i uglavnom mi imamo veliki broj problema i idemo sa nacrtom novog zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju gdje ćemo napraviti izmjene da vlada malo ima veće mogućnosti kod izbora imenovanja direktora i kod razrješenja direktora. Znači ovo je nama jedna dobra škola kako u budućnosti da se postavimo. Resorno ministarstvo i tužilaštvo kantona Sarajevo su u kontaktu. Ministar Kazazović se nada da će pečat biti vraćen već danas. Zaključio je da će biti ispitane osobe koje su lični interes stavili iznad interesa učenika. A nova sezona BHT Premier Lige Bosne i Hercegovine polako se približava, a prvo kolo će se odigrati 23. srpnja ove godine. Tim povodom danas je održan i žrijeb, te određeni parovi za sljedeću sezonu. Voljom žrijeba je odlučeno da će u prvom kolu biti odigran vječiti gradski derbi između Željezničara i Sarajeva. BHT Premier Liga Bosne i Hercegovine će, kao što je odlučeno, brojati 12 klubova i nakon 22 odigrana kola će biti podijeljena na ligu za prvaka i ligu za opstanak. Toliko u Dnevniku 17 do 19 sati. Lijep pozdrav.